naš odsek harmonike dobio zadatak da pripremi jedan mali koncert povodom ove akcije. Njima su u pomoć uskočili ostale kolege iz ostalih smerova, dakle muzička škola kao jedna porodica je uspjela da organizuje uprkos koroni jedan lep pitak koncert, možda je čak i edukativnog karaktera. Povodom tog događaja koji ste najavili, a to je skupljanje sredstava za kupovinu harmonike pod pokroviteljstvom Rotari iz Sremske Mitrovice i Šida, i imamo podršku i lokalne samouprave, i valjalo je čitavu tu inicijativu iskoristiti i pružiti jedan svoj deo, da kažemo da pripremimo koncert. Oni su uprkos koroni uspjeli da spreme jedan lep pitak program. Tako da ovim putem ja pozivam sve roditelje, prijatelje, škole, bivše učenike, sve oni koji se osjete da bi mogli da pomognu i da izdvoje nekih 45 minuta, ajde da kažem, okvirno sat vremena, pola sata, tako negde, da dođu na koncert 25.11. od 18.30 u Kulturno-obrazovnom centru i sa njima sarađujemo, dobili smo prostorije. Tako da, nadam se jednom lepom događaju koji će za cilj imati da skupimo određeni dodatni deo sredstva za tu harmoniku, a akcije se kasnije i dalje nastavljaju i trebali bi da imamo i koncerti u Mitrovici zajedno, da budemo gosti muzičkoj školi Petar Krančević.